Poštovani gledalci, ovo su vesti televizije Senica za 16. maj. Kako je saopšteno iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod u Smederevskoj Palanci, zbog kvara na mreži i pucanja cevi u ulici Slobodana Peznezića, stanovnici i mesne zajednice Kolonija u Smederevskoj Palanci bit će bez urednog vodosnabdevanja u intervalu od 11 do 15 časova. Ekipe javno-komunalnog preduzeća Vodovod su na terenu i rade na otklanjanju kvara. Društvo učitelja u Smederevskoj Palanci u saradnji sa NURDOR-om, nacionalnim udruženjem roditelja dece obolele od raka, organizovalo je humanitarnu prodajnu izložbu u centru grada. Izložba učeničkih radova, a odazvalo su se sve četiri gradske osnovne škole kao i dve seoske. Prodajna izložba trajala je 2 sata i prikupljena su značajna sredstva koja će se koristiti za lečenje dece obolele od raka. Inače, ovo nije prvi put da društvo učitelja u Smederevskoj Palanci organizuje takve humanitarne akcije. U Smederevskoj Palanci održan je još jedan sajam poljoprivrednih mašina i alata. I ovog 15. dana u mesecu na prostoru sajmišta okupili su se prodavci, izlagači i zainteresovani građani iz čitave Srbije. Prolećna poljoprivredna sezona je u punom jeku, pa su poljoprivrednici imali prilike da eventualno nabave i pogledaju širok repertoar poljoprivrednih mašina i alata. Večeras u 20 časova na sceni gradskog pozorišta u Smederevskoj Palanci biće izvedena predstava teatra iz Prijedora u Republici Srpskoj u Bosni i Hercegovini. U pitanju je delo Sve o ženama, a početak je dakle u 8 uveče, a ulaz je za sve posetioce slobodan. Informacije iz sporta. Palančanka Ivana Katanić sjajno je završila tekuću sezonu u dresu Beogradske Crvene zvezde. 19-godišnja košarkašica je sa crveno-belima osvojila titulu juniorskog prvaka Srbije. Zvezda je u finalu savladala ekipu Radevoja Koraća 67-55, a MVP i najbolji igrač meča i finalnog turnira bila je upravo Ivana Katanić, koja je postigla 27 poena uz 6 skokova, 8 ukradenih lopti i 4 asistencije za 41 indeksni poen. Inače, Ivana Katanić je i sa seniorkama Crvene zvezde osvojila titulu prvaka Srbije zajedno sa sestrom Aleksandrom, koja je kapiten beogradskog tima. Noćas u Smederevskoj Palanci nevreme praćeno kišom i jakim vetrom. Došlo je i do problema u snabdevanju električnom energijom, a meteorolozi najavljuju mogućnost padavina i za večernje i noćne sate. Od sutra postepena stabilizacija vremena. Poštovani gledalci, bile su ove vesti televizija Senica. Hvala vam na pažnji.